Muškarac KK, star 27 godina, iz Bodinje, sinoć oko 22 časa u napuštenoj kući u beogradskoj opštini Vračar. Kako se saznaje, njega je AP, star 34 godina, nekoliko puta upao nožem u leđa u Šumatovačkoj ulici, prenose mediji. Ranjeni KK je prevezen u urgentni centar. Brzom akcijom beogradske policije napadač je uhapšen, a naknadno će biti poznati svi detalji ovog događaja.